Želimo vam dobro veče. Na početku dnevnika pregled vijesti dana. Pripadnik SIPA izvršio samoubistvo na radnom mjestu. Raditi na smanjenju stopa doprinosa, istakao Tegeltija na sastanku sa predstavnicima Privredne komore Republike Srpske. Situacija u privredi Republike Srpske alarmantna. Resorni ministar Vjekoslav Petričević treba da podnese ostavku ili da ga premijer Višković razriješi dužnosti, istakli u SDS-u. Bez posla ostaje više od 600 radnika elektrodistributivnih preduzeća u Republici Srpskoj. U Republici nije lako biti penzioner jer su penzije najniže u regionu. Predstavnici turističke organizacije Jahorina grad istočno Sarajevo na Međunarodnom sajmu turizma u Ljubljani. Sutra umjereno oblačno, bez padavina. Pripadnik Agencije za istrage i zaštitu BiH, inicijala IT, jutros je izvršio samoubistvo u prostorijama SIPE. Rekao je portparol okružnog tužilaštva u istočnom Sarajevu Neven Kramer. Uviđaj je završen i prve informacije sa terena ukazuju da je riječ o samoubistvu, izjavio je Kramer. Kramer je dodao da motiv samoubistva nije poznat, a tužilaštvo preduzima sve potrebne mjere i radnje s ciljem rasvjetljavanja ovog događaja. Mediji nezvanično saznaju da je muškarac došao na posao, zadužio oružje i ubio se u kancelariji oružarnici. Nezvanično, riječ je o Iliji Tomasu koji ima oko 50 godina. Predsjedavajući Savjeta ministara BiH Zoran Tegeltija najavio je da će biti formirane radne grupe koje će se baviti rasterećenjem rada da bi bile smanjene stope doprinosa, a uštede usmjerene na povećanje plata radnicima. Formirat ćemo 5 radnih grupa od predstavnika poslodavaca, entitetskih vlada i Savjeta ministara. Osnovna pitanja su zaštita domaće proizvodnje, porez na dodatu vrijednost, zakon o javnim nabavkama i pitanja koja se odnose na saobraćaj, rekao je Tegeltija nakon sastanka sa rukovodstvom Privredne komore Republike Srpske. Po nama najvažnije pitanje u ovom trenutku jeste pitanje zaštite domaće privrede i unutar toga formirat ćemo jednu radnu grupu koja će se baviti tim pitanjem. Zatim pitanje PDV-a koje je poprilično u ovom trenutku aktuelno, zatim zakona o javnim nabavkama za koji kažu poslodavci da je značajno otežava njihove poslovanje i jedan cijeli set pitanja vezano za saobraćaj. Sve su to pitanja koja će kroz vrijeme tražiti konkretne odgovore da bismo riješili ovaj niz nagomilanih problema, a istovremeno i smanjivali ona opterećenja koja su dugo vremena prisutna kako kroz zakon o taksama, tako i kroz određene namete koje su proistekli iz podzakonskih akata. Predsjednik Resornog odbora Srpske demokratske stranke za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Lazar Mirkić i član Resornog odbora za privredu i financije Marko Đogo danas su u istočnom Sarajevu govorili o trenutnom stanju u privredi Republike Srpske. Pozvali su Narodnu skupštinu Republike Srpske da u dnevni red uvrsti informaciju o stanju u privredi u Srpskoj. Na konferenciji za novinare u Skupštini grada Istočno Sarajevo, predsjednik Resornog odbora Srpske demokratske stranke za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Lazar Mirkić i član Resornog odbora za privredu i financije Marko Đogo istakli su da je situacija u privredi Republike Srpske alarmantna. Mirkić je pozvao da u dnevni red Narodne skupštine Republike Srpske bude uvrštena informacija o stanju u privredi u Srpskoj, te dodao da se o tom pitanju u parlamentu ne govori još od 2009. godine. Prema riječima Mirkića, Republika Srpska je u prošloj godini zabilježila pad industrijske proizvodnje od 11,4%. Vi znate da je za 11,4% pala industrijska proizvodnja u 2019. godini i za Srpsku demokratsku stranku to je dovoljno alarmantno pitanje i da trebamo da reagujemo i kao stranka, ali i kao pojedinci i kao ljudi sa određenim iskustvom u privredi i da moramo da tražimo rješenja. Ako vam kažem da od 2009. godine nije ni pokušaja bilo da se u Narodnoj skupštini raspravlja na ovu temu,
onda možete zamisliti koliko vlasti Republike Srpske izbjegavaju da ove teme unesu u Narodnu skupštinu. Mirkić je novinarima u Istočnom Sarajevu rekao da je pad industrijske proizvodnje naročito izražen u oblasti energetike, drvne i industrije kože i tekstila i da ovi poražavajući statistički podaci najbolje svjedoče o tome da je životni standard građana u Srpskoj veoma loš. A član Resornog odbora za privredu i financije SDS-a Marko Đogo rekao je da je Republika Srpska u prošloj godini zabilježila pad izvoza od 3%, dok sa druge strane raste javna potrošnja, što je, kako je naveo, politika kratkog daha. Prvo je taj pad industrijske proizvodnje, odnosno prerađivačke industrije za 11,4%, drugo je pad izvoza za 3%. To što se ekonomske politike vodi spram nekoj dnevno-političkih potreba, a ne spram dugoročnih potreba razvoja Republike Srpske. Tako imamo politiku da, evo, imali smo pad izvozne tražnje, imali smo pad proizvodnje. Jedino što je raslo u 2019. godini, što će rasti u 2020. godini, bila je zapravo javna potrošnja. Međutim, naše viđenje da je politika javne potrošnje politika kratkog daha i da se umjesto bavljenja javnom potrošnjom trebalo napraviti više mjesta za budžetski suficit. Budžetski suficit, naravno, sam po sebi nije dobar, ali je neophodan kako bismo ostavili prostor da se u budućnosti smanji stopa PDV-a, dakle ne da poraste, nego da se smanji u slučaju da dođe do pada izvozne tražnje, da možemo kroz smanjenje stope PDV-a da podstaknemo domaću potrošnju i time kompenzujemo dio tog pada tražnje. Osim toga, smatramo da je u budžetu bilo neophodno ostaviti prostora za veće javne investicije umjesto javne potrošnje, kako bi javne investicije podstakle i strane investicije i domaće privatne investicije kroz neke oblike javno-privatnog partnerstva. A kada je riječ o inostranim ulaganjima, ona su, prema podacima koje je iznio Lazar Mirkić, iznosila oko 700 miliona evra, od kojih je samo 45 miliona ostalo u Republici Srpskoj. Ostatak je, naravno, uložen u federaciju. Za izuzetno loše stanje u privredi, kako je istakao Mirkić, odgovorna je Vlada Republike Srpske. I zbog toga resorni ministar Vjekoslav Petričević treba da podnese ostavku ili da ga premijer Srpske Radovan Višković razriši dužnosti. Srpska demokratska stranka smatra da za ovakvo stanje da je odgovorna Vlada Republike Srpske, prije svega njen ministar za privredu i preduzetništvo, gospodin Vjekoslav Petričević, i da je najmanje što u ovom momentu mi možemo da tražimo od njega je da podnese ostavku ili da ga predsjednik vlade podhitno razriješi i nađe se adekvatno rješenje za ministra u privrede i preduzetništva Republike Srpske. Bilo kako bilo, kada je riječ o privredi, samim tim i standardu građana, treba istaći to da je prosječna plata u Republici Srpskoj nešto veća od 900 maraka, a potrošačka korpa iznosi oko 1900 maraka, što znači da su više od dvije plate potrebne samo za potrošačku korpu. Domaćim privrednicima nije ukazano povjerenje, a strani investitori nisu opredjeljeni za ulaganje u Republiku Srpsku. I dok vlast Srpske ne reaguje na interni privredni šok i na masovnu migraciju domaće radne snage, na ključnim pozicijama u privredi Republike Srpske nalaze se ljudi upitne kompetencije, o čemu upravo svjedoče poražavajući statistički podaci iz te oblasti. 5 elektrodistributivnih preduzeća u Republici Srpskoj danas je počelo smanjivati broj radnika. To je mjera koju su ranije najavili generalni direktor elektroprivrede Republike Srpske Luka Petrović i vršilac dužnosti direktora Elektrokrajine Dragan Čavić. Bez posla će ostati najmanje 600 radnika. Iz elektroprivrede Republike Srpske navode da se od danas radnici 5 elektrodistributivnih preduzeća mogu prijaviti za dobrovoljni prekid radnog odnosa uz stimulativne otpremnine u procesu optimizacije broja zaposlenih. Otpremnine se kreću od 22.000 maraka do 50.800 maraka, a bez posla će ostati najmanje 600 radnika. U prvoj fazi predviđeno je smanjenje broja zaposlenih za 290 radnika, odnosno 15% od ukupnog broja zaposlenih. Nakon završetka prve faze slijedi druga, s tim da će otpremnine biti niže, saopštili su iz Elektroprivrede Republike Srpske. Istakli su da je pravilnik jedinstven za svih 5 preduzeća: Elektrohercegovinu, Elektrodistribuciju Pale, Elektrodoboj, Elektrokrajinu i Elektrobijeljinu. U
Uprave elektrodistributivnih preduzeća u Republici Srpskoj prošlog mjeseca su s platne liste radnicima dostavile i pisma u kojem im je poručeno da je bolje da dobrovoljno napuste preduzeće i uzmu otpremninu, nego da kasnije budu u tehnološki višak jer će u tom slučaju dobiti samo 6 prosječnih plata. Elektroprivreda Republike Srpske zajedno sa distributivnim preduzećima obezbijedila je oko 27 miliona maraka koji će biti isplaćeni u dva dijela. Prvi odmah nakon potpisivanja sporazumnog raskida ugovora, a drugi u roku do 60 dana od potpisivanja tog sporazuma. Najavljeno je da će narednih dana na oglasnim tablama u distributivnim preduzećima biti objavljene i nove sistematizacije radnih mjesta. Savez ratnih vojnih invalida Republike Srpske tražio od vlade Srpske da lična invalidnina u ovoj godini bude povećana za 10%, rekao je predsjednik predsjedništva ovog saveza Dragan Vrhovac. Vrhovac je najavio da će savez tim povodom uskoro zatražiti sastanak kod premijera Srpske Radovana Viškovića. Skupština i predsjedništvo Saveza ratnih vojnih invalida smatraju neprihvatljivom nedavnu odluku vlade Republike Srpske da se lične invalidnine povećaju za svega 2,2%, rekao je Vrhovac. U Republici Srpskoj nije lako biti ni penzioner sa najmanjom penzijom u regionu. Potrošačka klima u Srpskoj je takva da ni radnici sa prosječnom platom ne mogu da podmire potrebe potrošačke korpe, a penzioneri sa svojim primanjima mogu da pokriju samo dno korpe. Kako se tome dodaju plaćanje komunalija i režija, te u većini slučajeva kupovina neophodnih lijekova, dolazimo do toga da je trećina populacije treće životne dobi praznog stomaka. Ipak, lokalne zajednice na različite načine pomažu ovu populaciju. Istraživali smo kakva je situacija po tom pitanju u opštini Pale i opštini Istočna Iliđa. Predsjednik Udruženja penzionera Pale Nenad Kusmuk prije nekoliko dana izjavio je za jedan pisani medij da su paljanski penzioneri nezadovoljni statusom i odnosom opštine Pale prema njima. Kusmuk iz nama nepoznatih razloga nije želio govoriti o položaju i problemima paljanskih penzionera pred našom kamerom. Ipak za Blic RS je rekao da bi Udruženje penzionera opštine Pale bilo zadovoljno ukoliko bi ta lokalna zajednica izdvojila veći grant. Kusmuk navodi da penzioneri u ovom dijelu Republike Srpske žive skromno, a da ima i onih koji jedva preživljavaju. Istakao je da mnoge nerazvijenije lokalne zajednice u okruženju i sa manjim brojem penzionera izdvajaju mnogo više sredstava za udruženja penzionera. Pripadnici populacije treće životne dobi u Palama kažu da je malo onih kojima penzija može podmiriti sve troškove. Zavisi koliko ko ima penziju od toga. Neko možda žive, ali većina ne mogu. Žive, ali skromno. Je li imate neke pomoći od udruženja penzionera slučaja? Pa nema. Pa eto, kako ko. Kako ko, vi što nema penzije, za nje je muka, ja ne znam kako živi uopšte. Nikad se nije moglo živjeti s penzijom. Malo ko. Može se živjeti ako se ne kupije što onda može, silom sve. Ako je bez lijekova, može. U opštini Istočna Iliđa situacija drugačija. Predsjednik Udruženja penzionera Istočne Iliđe Dragan Tanić ističe da osim redovnih grant sredstava, opština Istočna Iliđa pomaže udruženje na razne načine. Opština Istočna Iliđa nas pomaže u drugim vidom. Sad penzioneri, vi znate da penzioneri putuju, vole putovati, to valjda dok je još živ da putuje, to mu je sve. Putujemo stalno. Kada putujemo, posjeta manastirima, i izletove kad pravimo, nema, tu izađe u susret opština. Tanić kaže da je opština Istočna Iliđa pomogla udruženju penzionera i izgradnjom šahovskih terena u mjesnim zajednicama. Opština nam je pomogla da smo radili poljske šahove za penzionere, da se mogu u ljeti zabavljati. U Vojković smo riješili smo prošle godine u Dobrinje. E sada ove godine smo u planu, finansijskim planom smo planirali da riješimo Kulu, pa ćemo da još kasnije, tako da se imaju penzioneri gdje izaći da se zabavljaju. Predsjednik Udruženja penzionera Istočna Iliđa tvrdi da penzioneri nisu zadovoljni odnosom vlasti Republike Srpske prema ovoj populaciji. Ja mogu reći ono što ja čujem i što penzioneri vas da komentarišu, što ja mislim. Nisam, evo ja prvi kao predsjednik Udruženja Istočne Iliđe nisam zadovoljen sa direktno sa Republikom po pitanju penzionera.
Evo sad ovo povećanje koje je 3%, kako je to povećanje? Penzioner koji ima 200 maraka penziju dobit će 6 maraka. Šta ću za 6 maraka kupiti? Nema ni dan mjesto. Ja lično nisam, o tom prenosim mišljenje svih ostalih penzionera, možete napraviti anketu pa ćete vidjeti šta misle penzioneri. Mislim da država mora pobrinuti se malo da za ove penzionere malo više da izdvoji, da bar da napravi tu socijalnu kartu za ove koji imaju, a mi imamo od ovih broja koje sam rekao, mi imamo 70% penzionera koji su ispod 300 maraka penzije. Pa pomislite to samo, a kad dođe da piše drva kod nas na rate, metar drva, on je iscijepan i 90 maraka do 100. A on dobije penziju 200 maraka. Znači, on mjesečno odvoji za drva 100 i ostaje njemu 100. Samo vam to kaže. Ja sam naveo primjere kakvih imam ja u državi. Iako je odnos države, kako ističu penzioneri, prema njima veoma loš, kažu da lokalne zajednice mogu više pomoći ovoj populaciji. A da je to moguće, primjer je i opštine Istočna Iliđa, koja vodi brigu o najstarijim stanovnicima. Aktuelni politički sistem Bosne i Hercegovine je zastario, neadekvatan, nedovršen i kontradiktoran, zbog čega generiše političke tenzije i problematizuje legalitet i legitimitet političke vlasti. Navedeno je u izvještaju Političke škole Savjeta Evrope u BiH povodom rasprave o izmjenama izbornog sistema u Bosni i Hercegovini. U izvještaju je navedeno nekoliko desetina preporuka, među kojima je i razmatranje uvođenja elektronskog načina glasanja kao jedna od mogućnosti da se postigne konsenzus o implementaciji odluke Evropskog suda za ljudska prava u predmetu Sejdić i Finci. Iako je u izvještaju Političke škole Savjeta Evrope u BiH pohvaljena namjera da se individualnim vlasništvom mandata prodube demokratski standardi, konstatovano je da u zemlji izrazite partokratije individualno vlasništvo mandata samo postiče političku korupciju. Stoga je vrlo bitno preispitati mehanizme zaštite kredibiliteta parlamenta i izabranih predstavnika građana, a ukoliko to znači podizanje izbornih pragova na 4 ili 5% ili pak razmatranje vlasništva nad mandatom, posebno kompenzacionim, izborni i stranački sistem mogao bi biti usavršen, stoji u izvještaju. Osim ove preporuke, navedeno je da se i razmotre različita tehnološka rješenja kroz uvođenje neke vrste elektronskog glasanja kako bi se unaprijedilo povjerenje javnosti u izborni sistem. Podsjećanja radi, elektronski sistem bi formalno isključio etnički element iz izbornog sistema, ali bi izborne jedinice definisao na način da bi bila osigurana etnička, teritorijalna i građanska zastupljenost u institucijama. Predloženo je i održavanje svih izbornih ciklusa u istoj godini, ali i mogućnost uvođenja instituta vanrednih izbora. Naglašeno je i da bi trebalo zakonski uvesti odgovornost provođenja izbornih rezultata kako bi se spriječilo višemjesečno opstruisanje implementacije izbornih rezultata i situacija poput one u Mostaru gdje već nekoliko izbornih ciklusa nema izbora. Održavanje opštih i lokalnih izbora tokom jedne kalendarske godine s minimalnim razmakom od 6 mjeseci svake 4 godine značajno bi umanjilo političke tenzije koje se u dvogodišnjim ciklusima ili čak kontinuirano dešavaju jer se zemlja svake druge godine nalazi u takozvanim izbornim godinama, naglašeno je u izvještaju. Ukazano je na potrebu depolitizacije stalne izborne administracije i sprječavanja manipulacija u sastavima biračkih odbora. Upozoreno je i na problem potrebe pročišćavanja biračkih spiskova i interoperabilnosti podataka između matičnih ureda i opštinskih izbornih komisija po pitanju korekcije biračkih spiskova u realnom vremenu. Glasanje putem pošte mora biti podložno višem nivou kontrole, pri čemu se glasanje glasačkih listića poštom pokazalo kao jedan od uzroka i načina korumpiranja izbornog procesa, istaknuto je u izvještaju. Poseban problem je, kako je istaknuto, i fenomen lažnih kandidatura gdje pojedini nosioci političkih funkcija budu na listama da privuku glasove, a onda odustaju od mandata i prepuštaju ga sljedećem kandidatu koji može imati drastično lošiji rezultat. Jedna od negativnih praksi je i promjena etničke pripadnosti kako bi kandidati zadovoljili formalne uslove za učešće na izborima, a ukazano i na problem nejednake vrijednosti glasa u različitim izbornim jedinicama. U jednoj izbornoj jedinici je za parlamentarni mandat dovoljno nekoliko stotina glasova, a u drugoj nije dovoljno ni nekoliko hiljada glasova, stoji u izvještaju.
U koaliciji pod lupom kažu da su predložili 34 preporuke za izmjene izbornog zakona BiH, od kojih je 10 prioritetno. Među njima su, kako kažu, sprječavanje trgovine i mjestima u biračkim odborima, potpisivanje da predsjednik biračkog odbora bude nezavisna osoba, uvođenje providnih glasačkih kutija, poništavanje glasanja tamo gdje bude viška glasačkih listića, bolje posmatranje izbornog procesa, skraćivanje rokova od raspisivanja do potpune objave rezultata, skeniranje listića i unapređenje kontrole financiranja stranaka i kampanja. PDP će na predstojećim lokalnim izborima u svim opštinama i gradovima izaći sa samostalnim listama kandidata za odbornike, a u značajnom broju opština i gradova imaće i svoje kandidate za načelnike i gradonačelnike. Odlučeno je danas na sjednici predsjedništva PDP-a u Banja Luci. Član predsjedništva PDP-a Siniša Golić rekao je da, zahvaljujući angažmanu i aktivnostima poslanika PDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske, te jasno izraženim stavovima poslanika PDP-a u Parlamentarnoj skupštini BiH, potpuno je izvjesno da će PDP na narednim lokalnim izborima ostvariti najbolji rezultat do sada. Izbori dolaze, ali mi ćemo i dalje snažno istrajavati na izmjenama izbornog zakona, jer bez određenog dijela izmjena izbornog zakona smatramo da će izbori u vremenu pred nama izgubiti potpuni smisao, a stalno ćemo istrajavati na jednu izuzetno važnu stvar, a da to se uvede skeniranje glasačkih listića. Ako se ne stigne do održavanja lokalnih izbora, onda sigurno da će se to morati desiti do održavanja opštih izbora 2022. godine. Predsjedništvo PDP-a analiziralo je i dosadašnji rad novog saziva Savjeta ministara BiH i ocijenilo da su ti rezultati veoma loši, istakao je Golić i dodao da zabrinjava najava eventualnog povećanja stope PDV-a. Iz tog razloga poslanici PDP-a i klub poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske uputit će u skupštinsku proceduru deklaraciju o ključnim pravcima fiskalne politike, gdje ćemo tražiti da se stope poreza i doprinosa na plate u Republici Srpskoj vrate na onaj nivo koji je bio i prije 2008. godine, kako bi se na taj način olakšao rad poslodavcima, omogućilo veće zaposlenje, smanjila siva zona. Golić je dodao da će predložena deklaracija sadržati dio kojim će se tražiti od lokalnih zajednica da smanje takse, doprinose te fiskalne i parafiskalne namete, kao i tačku koja će se odnositi na obavezu predstavnika Republike Srpske u Narodnoj skupštini, Parlamentarnoj skupštini i zajedničkim organima na nivou BiH da spriječe svaki pokušaj povećanja stope PDV-a i pokušaj povećanja akciza na gorivo i naftne derivate. Provjerama vjerodostojnosti diploma zaposlenih u Upravi za indirektno oporezivanje BiH utvrđene su nepravilnosti kod 9 diploma. 2 diplome su izdale visokoškolske ustanove iz inostranstva koje nisu upisane u registru visokoškolskih ustanova u toj zemlji. Jednu diplomu je izdala obrazovna ustanova koja nikada nije ni postojala, a 5 diploma nisu izdale obrazovne ustanove koje su na diplomama navedene. Uprava za indirektno oporezivanje ne navodi podatke o osobama kod kojih su utvrđene nepravilnosti diploma zbog, kako navode, Zakona o zaštiti ličnih podataka BiH. Jedinom aerodromu u Republici Srpskoj u Mahovljanima kod Laktaša prijeti zatvaranje ukoliko hitno ne uloži milijune maraka i koriguje nepravilnosti na poletno-sletnoj stazi, koje je utvrdila Direkcija za civilno vazduhoplovstvo Bosne i Hercegovine, saznaje portal Kapital. Rok za korigovanje problema je 8. septembar ove godine. Preduzeće Aerodromi Srpske nemaju novac, pa su projekat proširenja osnovne staze kandidovali kao projekat za program javnih investicija Republike Srpske. Za realizaciju cijelog projekta potrebno je 3 miliona maraka. U Beogradu je danas potpisan sporazum koji pacijentima iz Srpske omogućava liječenje u svim zdravstvenim ustanovama u Srbiji, a ne samo onima sa kojima Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske ima potpisan ugovor. Kao i do sada, pravo na liječenje u zdravstvenim ustanovama u Srbiji bit će omogućeno onda kada to liječenje nije moguće u zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj,
a na preporuku Zdravstvene ustanove Srpske saopšteno je iz Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske. Predstavnici turističke organizacije Jahorina Grad Istočno Sarajevo učestvuju na 31. Međunarodnom sajmu turizma Alpe Adria, koji se održava u Ljubljani. Na Međunarodnom sajmu turizma Alpe Adria gradska turistička organizacija predstavit će se na zajedničkom štandu Republike Srpske. Akcenat je stavljen na ponudu koju pruža Jahorina kao najpopularnija i najtraženija destinacija u BiH, a bit će predstavljeni i sadržaji avanturističkog turizma. Na Međunarodnom sajmu, koji se održava do sutra, učestvuje više od 300 izlagača iz 20 zemalja. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljne poslove i bezbjednostnu politiku Josep Borrell danas je u Beogradu odvojeno razgovarao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i ministrom spoljnih poslova Ivicom Dačićem. Borrell je poručio da Evropska unija mora više da se angažuje u odnosima Beograda i Prištine. Vučić je rekao da je prije nekoliko godina bilo šansi za kompromis sa Prištinom, ali da je svaka ideja kompromisa ubijena i da ne vidi kako bi došli do toga u budućnosti, ali da je Srbija spremna da razgovara sa Prištinom o svim suštinskim temama nakon ukidanja taksi. I želim da kažem nešto što nije novost za našu javnost, ali da ljudi ne očekuju samo divne i lake vesti, jer lakih vesti nema. Dakle, gospodin Borrell je danas ponovio ono što je Evropska unija u bezbroj navrata govorila, to je da bez rešenja u dijalogu sa Prištinom evropska perspektiva Srbije svakako neće biti izvesna. I to ljudi u Srbiji treba da znaju, treba da čuju. I zato mi moramo da radimo i da pokušamo da radimo na kompromisnim rešenjima. A ja sam rekao gospodinu Borrellu sasvim prijateljski, neskriveno, dakle najotvorenije, da smo možda imali neku šansu pre nekoliko godina, ali da je svaka ideja o kompromisnom rešenju gotovo ubijena, da od toga, da od kompromisa ne smemo se odustaje, ali sve što smo mislili danas je nemoguće postaviti na isti način kao što je nekada bilo postavljeno. Čak i ne vidim kako bi taj kompromis u budućnosti mogao da izgleda, ali smo spremni odmah po ukidanju taksi o kojima sam govorio da sednemo za sto i da razgovaramo o svim suštinskim pitanjima u odnosima između Beograda i Prištine. Crnogorska uprava policije potvrdila je da je danas uhapšeno 16 osoba, a da je pretres izvršen na 17 lokacija. Među uhapšenima su majka i rođak poslanika Demokratskog fronta u Crnogorskom parlamentu Milana Kneževića. Kako je ranije saopštila opoziciona Prava Crna Gora, na Podgoričkom aerodromu uhapšen je i lider Demokratskog fronta Marko Milačić. Uhapšena lica, za koja se steknu uslovi prekršajne ili krivične odgovornosti, bit će procesuirana u skladu sa zakonom, navedeno je u saopštenju. Milo Đukanoviću, gotov si, bitango jedno. Iz svijeta, Velika Britanija noćas u ponoć napušta Evropsku uniju i odmah će ući u 11-mjesečni period tranzicije. Tokom tranzicije Velika Britanija će nastaviti da se pridržava pravila Evropske unije i uplaćuje novac Evropskoj uniji. 73 poslanika Velike Britanije automatski će izgubiti svoja mjesta u Evropskom parlamentu, jer će Britanija napustiti sve evropske institucije i agencije. Evropski sud pravde će i dalje imati konačnu riječ o pravnim sporovima. Britanski premijer Boris Johnson moraće da bude posebno pozvan ukoliko želi da se u budućnosti pridruži ostalim liderima na samitima Savjeta Evropske unije. U nastavku pregledi ostalih vijesti.
Australijske vlasti proglasile su vanrednu situaciju u prestonici Kamberi. Premijer ove oblasti Andrew Beru upozorio je da vatra može postati nekontrolisana zbog jakog vjetra i temperatura koje su dostigle 40 stepeni. Vanredna situacija bit će na snazi naredna 72 sata i omogućit će nadležnima veća ovlaštenja da narede evakuaciju, zatvore puteve i preuzmu kontrolu nad privatnom imovinom, prenosi Reuters. Zvaničnici kažu da je riječ o najvećoj prijetnji od vatrene stihije u posljednje dvije decenije i da je za vlasti u Kamberi njeno gašenje najviši prioritet. Južno od Kambere u velikom požaru gori više od 18.500 hektara, prenosi BBC. Izraelska vojska saopštila je da je pokrenula vazdušne udare širokih razmjera na vojne mete u pojasu Gaze, pošto su palestinski ekstremisti ispalili tri rakete na Izrael, od kojih su dvije presretnute. Nema izvještaja o žrtvama, niti o šteti od razmjene vatre do koje je došlo usred povišenih tenzija nakon objavljivanja američkog mirovnog plana za Bliski istok, koji su Izraelci pozdravili, a Palestinci odbili. Plan predviđa izraelsku aneksiju svih jevrejskih naselja u dolini Jordana, a Palestincima se nudi samouprava u Gazi, dijelovima zapadne obale i nekim slabo naseljenim oblastima Izraela u zamjenu za ispunjavanje duge liste uslova. U odgovoru na prijedlog, palestinski ekstremički pokret Hamas najavio je da su sve opcije otvorene, ali je vjerovatno da želi rat sa Izraelom, navodi AP. Više od 130 osoba oboljelih od koronavirusa se oporavilo, izjavio je stalni predstavnik Kine Ujedinjenih nacija Zhang Jun. Zbog koronavirusa Svjetska zdravstvena organizacija proglasila je vanrednu zdravstvenu situaciju na globalnom nivou. Čak 18 zemalja prijavilo je slučajeve oboljelih. Prema posljednjim podacima iz Kine, do sada je preminulo 213 osoba, a inficirano je skoro 10.000 ljudi. Van Kine nije zabilježen ni jedan smrtni slučaj. Izgubili smo mnogo života, ali smo u isto vrijeme spasili više od 130 ljudi koji su se oporavili, rekao je Jun. Zemljotres je čine 5,2 stepena po Richteru, zabilježen je u istočnoj Rumuniji. Epicentar zemljotresa bio je 5 km od Neraja u regiji Vrancea. Potres se dogodio u 3 časa i 26 minuta po lokalnom vremenu. Epicentar potresa bio je na dubini od 140 km. Nema podataka o žrtvama ili imovinskoj šteti. Zemljotres se osjetio u cijeloj Rumuniji, Moldavi, Ukrajini i nekim dijelovima sjeveroistočne Bugarske. Na platovu Poljice na Jahorini sutra će biti održan prvi turnir u odbojici na snijegu, Trofej Jahorine 2020, na kojem će učestvovati 50 takmičara i 15 sudija i volontera, saopšteno je iz Odbojkaškog saveza Republike Srpske. U saopštenju se navodi da je cilj turnira da odbojka na snijegu dobije status olimpijskog sporta i da se pojavi na narednim zimskim olimpijskim igrama, čime bi postala prvi sport u istoriji koji se igra i na zimskim i na ljetnim olimpijskim igrama. Turnir organizuju odbojkaški klubovi i sudijski odbor iz Pala uz podršku Odbojkaškog saveza Republike Srpske, grada Istočnog Sarajeva, opštine Pale, Olimpijskog centra Jahorina te drugih društvenih i privrednih subjekata. Ovom informacijom završavamo dnevnik za posljednji dan januara. Hvala za pažnju i ugodan predstojeći vikend. Pripadnik SIP-a izvršio samoubistvo na radnom mjestu. Raditi na smanjenju stopa doprinosa, istakao Tegeltija na sastanku sa predstavnicima Privredne komore Republike Srpske. Situacija u privredi Republike Srpske alarmantna. Resorni ministar Vjekoslav Petričević treba da podnese ostavku ili da ga premijer Višković razriješi dužnosti, istakli u SDS-u. Bez posla ostaje više od 600 radnika elektrodistributivnih preduzeća u Republici Srpskoj. U Republici nije lako biti penzioner jer su penzije najniže u regionu. Predstavnici turističke organizacije Jahorina grad Istočno Sarajevo na Međunarodnom sajmu turizma u Ljubljani. Sutra umjereno oblačno, bez padavina.